Kako bilo što uzgojiti uz ovakvu sušu i nesnosno visoke temperature, zbog kojih se u sve više krajeva Hrvatske proglašava elementarna nepogoda. Jedini je spas, kažu, natapanje. No, iako smo u EU šesti po zalihama vode, na europskom smo dnu kad je riječ o natapanju. Naime, natapamo samo 2,5% površina. A koliko tijekom suše znači natapanje, vidi se već sada na sustavu kapinci Vaška pokraj Virovitice, gdje je sve više korisnika. Zeleni se polje šećerne repe u Vaškoj, a kako i ne bi kad biljke već danima dobivaju vodu bez koje ne bi mogle tako napredovati zbog suše i visokih temperatura koje prže usjeve. Kako se sada čini, vlasnik šećerne repe osladit će se prinosom zahvaljujući obilnom natapanju. Mislim da će ove godine barem 30 do 40% da će prinos biti veći nego što bi to bilo u uobičajenoj godini. Sklop je odličan, znači bolesti nema i sad je samo ovaj mikroefekt, da kažem, ovoj mikrolokaciji, a to je voda koja i snižava temperaturu same biljke, ali naravno daje život biljci da ona tijekom 24 sata ima apsolutno nesmetan rast i razvoj i sasvim sigurno da će ona to znat vratiti kroz svoje kilograme. Sustav koji omogućuje natapanje na više od 1250 hektara, koji se čekao godinama, proradio je prije 4 godine i poljoprivrednici su se njime skromno koristili, no ove godine sve je traženiji. Mi smo na to i ponosni, dakle ovo je jedan od sustava koji je gotovo 50% u funkciji i sasvim sigurno da će u budućnosti biti još više, ali veliki broj korisnika, gotovo ja bih rekao 70-75% korisnika je već uzelo neki od sustava navodnjavanja i koriste ove godine i sasvim sigurno su sretni što su to ovoga nabavili jer će od toga debelo imati ove godine koristi. Iako će neki reći da ima kultura koje se ne isplati zalijevati, Siniša pokazuje kako izgleda kukuruz koji je natapan, i to na pjeskovitu tlu. Kaže, nisu važne samo visoko dohodovne kulture. Lani je, zahvaljujući natapanju, dobio 15 tona kukuruza po hektaru. Itekako bi se isplatilo navodnjavati sve proljetne kulture, pa tako i kukuruz koji je značajno skočio u tržišnoj vrijednosti i njegova cijena je itekako isplativa u smislu korištenja sustava navodnjavanja. Vjerujte mi da će kod nas biti usjeva gdje će biti prinosi debelo ispred prosjeka, dakle možda i 50%, a to je znači nekakve 3-3,5 tone. Dakle, a ako vi možete dobiti 10 ili 15 tona sa ovakvim sustavom navodnjavanja i 15 tona kukuruza, to je ogromna razlika, to nisu onda 100% razlike u prinosi, to su i 200 i 300%. I na susjednom polju obitelji Golubić postrna soja u vrhunskoj kondiciji. Da kažem da smo zadovoljni, prezadovoljni smo. Prezadovoljni smo, recimo, evo sad bez vode, tu ne bi bilo tako reći ništa. Od same faze nicanja, da ne kažem dalje. Tako da smo, zadovoljstvo je fantazija. Kao mladi poljoprivrednik, da nema ovog, mislim, nema šta raditi, jel, na poljoprivredi. Tako da, ovo je stvarno budućnost. Svaka čast pohvalio županiju na besplatnoj vodi, ali kažem, i kad se bude naplaćivalo, znači, apsolutno budemo koristili maksimalno. Jer vidimo račun je da ne kažem 100%, nek 150-200%. Bez navodnjavanja to je velika razlika. Da ne govorim što je otac malo prije rekao, do 150-200% su prinosi će biti već sigurno. Pošto imamo sad samo jedan ralomat, jel? Znači drugi je u fazi nabavke, sad natapamo ovdje 15 hektara te postojne sojene, ali smo natapali recimo i nekih 12 hektara kukuruza. I učinci su stvarno zadovoljavajući. I Mario Kupres zadovoljan je rezultatima natapanja. Slušajući struku, odlučili smo se na postenu sjetvu, što se zasad pokazalo odlično. Znači, natopili smo zemljište, ostavili 2 dana, napravili oranje, pripremili zemljište za sjetvu, posijali, u roku 4 dana soja je već bila vani. I evo, dalje održavamo, pratimo kolika količina vode treba. Svatko je odabrao opremu koja mu najviše odgovara, od sustava kap po kap, preko tifona i kišnih krila do rolomata.
uspjeli smo doći do vode. Evo, prvi put nakon 10 godina konačno imamo i kukuruz onakav kakav bi trebao biti i na drugim zemljama, ne kao što je tu kod nas na pijesku slučaj. Evo sad, hvala Bogu, sve je to proradilo. Evo, prva je godina, nadamo se da će to funkcionirati. Evo, imamo i postenu soju. Zasad sam zadovoljan s tim, mislim da će to biti u redu. Ulaganja u opremu nisu mala, ovisno o sustavu i površinama od 100.000 pa i do 300.000 kuna po gospodarstvu, no i tu treba zagrabiti u europske fondove. Mi smo na početku i uložili smo većina mojih prijatelja koji smo krenuli ono od početka i prvi, nekakvih 100.000 kuna je neophodno za početak za opremu, a evo ovoga, za sad je županija nam izašla u susret i znači cijenu vode još ove godine ne mora plaćati, što nam je stvarno veliki plus da i mi malo uđemo u to, jer kao sad. A kako izgleda polje koje nije natapano, vidi se na ovim požutjelim usjevima. Svakodnevno naši poljoprivrednici nas zovu i kontaktiraju, žele koristiti taj sustav još i više. A evo, mi smo imali do sada probno razdoblje, od iduće godine kreće i naplata samog sustava. Svuda se u svijetu plaća voda za natapanje. Tako da mi od toga pobjeći ne možemo sigurno. Druga strana opet medalje je ta da i zajednicu i županiju i općinu i državu na kraju krajeva mora biti briga kako će se proizvesti, koliko će se proizvesti, konačno svi ti novci iz prihoda poljoprivrednika, OPG-ova, opet završe u proračunima i općine i županije i države. Tako da treba uložiti u navodnjavanje, jer to je trenutno mjera agrotehnička koja najviše može doprinijeti očuvanju prinosa. Sve je ovdje premreženo cijevima kojima voda stiže iz obližnje Drave. Županija ima tri sustava s gotovo 3000 hektara, a nastavlja širiti sustav Kapinci-Vaška za dodatnih 600 hektara, kao i ambicioznu pripremu novih. Lukač prva faza 500 hektara, Đolta druga faza 200 hektara, imamo Čađavicu 2200 hektara, imamo Čačinci Crnac oko 2200 hektara i područje Zdenaca i Orahovice oko 2000 hektara. Kad sve zbrojim, znači imat ćemo na području županije preko 9000 hektara po sustavima navodnjavanja. Važno je u svemu biti brz, jer klimatske promjene uzele su maha, pa sve ekstremnije suše postaju pravilo, a ne iznimka.